Bog ekipa, danas nešto malo o dresuri pasa, te općenito kako se odnositi prema svom psu, jer pas nije igračka i psi su, dakle, društvena bića. Psi su dio čopora, oni smatraju svoju obitelj čoporom, pa ću vam sad nešto malo više o tome ispričati. Dakle, ovo je Dira reci bok. Dakle, ona je posebna po tome što je ona terapijski pas. Ona je istrenirana za rad sa djecom, ali dakle, uz pomoć nje ću vam pokazati zapravo i reći što je dobro i kako se odnositi prema svom psu. Dakle, psi su dio čopora, dakle morate postaviti stvari tako da ste vi vođa čopora. Kad je zločest, napravite samo to se kao da je kao ugriz, dakle ovako ga samo, ovako ga malo sa prstima ovako kao udarite, to njega ništa ne boli, ali mu daje do znanja da je nešto krivo napravio. Dalje, važno je, dakle, evo par nekih trikova koje možete naučiti svog psa vrlo jednostavno. To su recimo, evo, Dira, sjedni, lezi, tako, sjedni, daj pet, bravo.